obitelji. Da na čelu socijalista u Prijepolju ostane Stanko Kijanović, bili su izvršni i opštinski odbor stranke, a bila je to i želja rukovodstva partije u Beogradu. Međutim, Kijanović se zvanično zadovoljio pozicijom člana glavnog odbora stranke, a njegova vizija prvog čoveka stranke u Prijepolju bila je sasvim drugačija nego što su drugi priželjkivali. Ja sam i svom odboru pre pola godine, a i sada zvanično, rekao da je vreme da se podmladi kadar u rukovodstvu Socijalističke partije Srbije. Ishodno tome, ja sam, bez obzira na predlog opštinskog odbora, zahtevao da jedini i stvarni kandidat bude gospodin Njegoš Janjušević, što je, uz moje široko obrazloženje, o kome ja sad neću govoriti, opštinski odbor apsolutno prihvatio i Njegoš Janjušević je bio jedini kandidat za predsjednika opštinskog odbora SPS-a u Prijepolju. Mladi Janjušević obećava da neće izigrati dobijeno poverenje. Što se tiče mene i Socijalističke partije Srbije, meni je čast da sam danas izabran za predsjednika opštinskog odbora po meni, po mom mišljenju, najbolje političke partije u našoj republici. Radiću i zalagaću se, nadam se, zajedno sa svojim odborom tako da SPS u budućnosti u Prijepolju bude bitan politički faktor. Politički status SPS-a u vlasti u Prijepolju nije do kraja jasan, jer je Janjušević nedavno razrešen dužnosti pomoćnika predsjednika opštine Prijepolje, dok ova partija još uvek ima svog predstavnika u opštinskom veću, a odbornici u skupštini sede na strani opozicije. SPS jeste u Prijepolju opozicija. Iz vlasti smo selektivno izbačeni, da kažem, ja sam razrešen sa mesta pomoćnika predsjednika, Stanko Kijanović je smenjen sa funkcije zamjenika predsjednika, predsjednika Skupštine opštine. Slavenko Grbović, da, sedi u veću, ali moj zadatak da stupim u kontakt, da obavim razgovore sa koalicijnim partnerima, pa da vidimo da li može da se poštuje koalicijni dogovor. Na konferenciji na kojoj je učestvovalo 76 članova SPS-a, izabrani su 51 član opštinskog i 15 članova izvršnog odbora. Za potpredsjednike stranke izabrani su Milena Jovanović i Slavenko Grbović.